Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Koronavirusom u ovom trenutku zaraženo je u svetu 2.579.709 osoba, a oporavilo se više od 700.000 obolelih. Do sada je virus COVID-19 prouzrokovao smrt gotovo 180.000 ljudi. Prema poslednjim informacijama, od posledica koronavirusa u Srbiji preminula su još 4 pacijenta, a ukupno je COVID-19 odneo 134 života. Virus je registrovan kod još 224 osobe. U Republici Srbiji je do 15 časova 22. aprila 2020. godine registrovano ukupno 7114 potvrđenih slučajeva COVID-19. U poslednja dva dana zabeležen je jedan slučaj zaraze koronavirusom na teritoriji opštine Stara Pazova. U pitanju je mladić star 23 godine i on je ukupno 29. osoba kod koje je od početka epidemije registrovan virus COVID-19, a da ima prebivalište u nekom od mesta Staropazovačke opštine. Na sreću, više od polovine zaraženih je ozdravilo, dok kod preostalih nema teške kliničke slike. Na početku epidemije tri osobe starije dobi sa priključenim bolestima je preminulo. Da epidemija virusa polako jenjava govori i činjenica da je značajno opao broj osoba koje su pod merama izolacije. Tako je u jednom trenutku broj takvih slučajeva iznosio gotovo 500, a danas je nešto više od 90. Kompanija Alumil U Industry, koja posluje u industrijskoj zoni u Novoj Pazovi, donirala je zaštitna odela za Dom zdravlja i komunalna preduzeća u Staroj Pazovi. U saopštenju koje su izdali ovom prilikom, naveli su da su u ovom teškom periodu za celokupnu populaciju svaki građanin i organizacija pozvani da svojim ponašanjem doprinesu brzom i što bezbolnijem suzbijanju pandemije COVID-19. Alumil u Srbiji kao društveno odgovorna kompanija se trudi da pruži podršku tamo gde je najpotrebnija, pre svega preduzimajući mere za zaštitu zdravlja i bezbednosti svojih zaposlenih i onda i podršku državi kao i zdravstvenom sistemu. Donacija je realizovana u saradnji sa opštinskim štabom za vanredne situacije. Globalna dešavanja izazvana pandemijom virusa su uticala i na pad tražnje nafte i na berzansku cenu sirove nafte. U Srbiji je cena benzina pala ispod 130 dinara, a dizela ispod 140. Hoće li pojeftiniti još? Proveravali smo kakva je situacija na pumpama u opštini Stara Pazova. U januaru ste za 1000 dinara mogli sipati 6 litara goriva. Danas će vam za popularnu crvenu natočiti 1,5 litar više. Na Pionir Petrol benzinskoj pumpi u Staroj Pazovi, koja radi 24 časa dnevno i u vreme vanrednog stanja, cena benzina je pala ispod 130 dinara, a dizela ispod 140. U početku uvođenja tih vanrednog stanja restriktivnih mera pala je cena goriva za nekih 25%. U odnosu na period pre, dok nije bilo vanrednog stanja. Koliko to znači potrošačima? Kakva je tražnja? Pa, tražnja je oslabila. Oko 60% manje imamo prometa što se tiče prodaje i u prodavnici i što se tiče prodaje goriva. A što se tiče snabdevanja, redovno je snabdevanje, znači tu nema problema. Gorivo je u Srbiji od februara pojeftinilo za više od 20 dinara po litru, ali se potražnja od početka marta do početka aprila prepolovila. Dizel na pumpama u našoj opštini košta od 138,90 do 139,90 dinara. Benzin beleži pad na 129,4, odnosno 130,9 dinara, dok cena gasa za automobile iznosi 71,4, odnosno 71,9 dinara. Stručnjaci kažu da ovakve cene naftnih derivata nisu zabeležene u zadnjih 10 godina. Probni testovi u okviru male mature počinju danas i trajaće do petka, a danas će osnovci raditi test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Sutra će polagati probni test iz matematike, a u petak sledi kombinovani test. Učenici će test polagati preko platforme Moja učionica.
Juče je na deponiji u Staroj Pazovi izbio požar koji se proširio na veći deo smetlišta. Kako saznajemo, u javnom komunalnom preduzeću Čistoća, pored vatrogasne brigade, u gašenju požara učestvuje i mehanizacija i ljudstvo ovog preduzeća. Sprečeno je širenje vatre, a do kraja dana požar će biti saniran. Suvo i vetrovito vreme je ovih dana uzrokovalo više požara kako na deponijama u Sremu, tako i na Fruškoj gori, gde je stradalo više hektara niskog rastinja. Radno vreme maloprodajnih objekata u Staropazovačkoj opštini je od 7 do 17 časova, dok će stariji od 65 godina i dalje snabdevati se petkom od 4 do 7 sati. Toga dana za ostale građane prodavnice će biti otvorene od 8 časova. Zelene pijace u Staropazovačkoj opštini otvorene su od danas uz obaveznu primjenu svih mera zaštite protiv širenja koronavirusa. Kupcima će biti dostupna kompletna pijačna ponuda proizvoda kao i pre uvođenja vanrednog stanja. Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoće izvršilo je neophodne pripremne radnje u vidu dezinfekcije pijačnog prostora za bezbedno otvaranje i funkcionisanje za vreme vanrednog stanja na otvorenom prostoru uz obaveznu primjenu svih mera zaštita. Iz ovog preduzeća podsjećaju da danas počinju i sa radom šalteri na kojima građani mogu izmiriti dugovanja. Stočna pijaca u Staroj Pazovi i dalje neće raditi. Dugovanja za utrošak vode od danas 22. aprila mogu se regulisati na šalterima Staropazovačkog javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme. U jutarnjim satima ponegde moguća pojava slabog prizemnog mraza. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 8, a najviša dnevna od 16 do 20 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite kod kuće u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.